Čitavu Evropu pa i Srbiju noćas je zahvatio novi snežni talas. Naš pametni narod kaže, ako je januar zelen, onda će mart ili april biti beli. I stvarno su beli. Putare nije iznenadio novi snežni talas da čujete kakvo je stanje na putevima koje održavaju preko 400 km. Gospodine Ljajiću, kakva je jutro situacija na putevima koje održava AD Novi Pazar put? Pa snežne padavine su zahodile kompletno celo područje koje mi održavamo, znači Kraljevo, Raška, Novi Pazar, Sjenica i Tutin. Na svim putevima je bilo snega, zavisno od područja, debljina od 5 do 10 cm. Međutim, na svim punktovima dežurne ekipe koje rade na zimskom održavanju puteva su intervenisale po utvrđenom prioritetu zimskog održavanja puteva. Znači, prve intervencije su išle na puteve prvog prioriteta, drugog i posle su išle na određenim deonicama opštinskih, odnosno onih regionalnih putnih pravaca koji su prekategorisane u opštinske puteve. Dok sneg pada, ne vrši se čišćenje, kažu neki od putara. Da li to apsolutno važi i da li to važi za vaše preduzeće? Pa ne može, kad sneg pada mora se vršiti čišćenje, posipanje, da se ne formira ledena kora na kolovozu, da se ne formira klizavost, odnosno bolje je čistiti, redovno ga čistiti i stvarati uslove za normalno odvijanje saobraćaja nego čekati da se napada određena debljina snežnog pokrivača koja je posle teže i očistiti, a odnosno i ona utiče na bezbednost saobraćaja. Koliko će dugo potrajati ovaj talas? Pa, mi očekujemo na osnovu ovih prognoza večeras ovaj talas će da bude na našem kompletnom području, da bi sutra negde po podnevnim satima trebalo da dođe do porasta dnevne temperature, odnosno prestanka padavine što se tiče snega. To je nepredvidivo, pošto smo mi na brdsko-planinskim predelima, to može da bude i vetar i formiranje snežnih nanosa. Znači, svi su ti uslovi koji utiču na prohodnost i bezbjednost učesnika u saobraćaju. Čuli ste šta kažu novopazarski putari, očekuje nas noćas još jedan novi snežni talas, dakle ako ćete na put budite izuzetno oprezni. Direkcija za urbanizam i izgradnju je po prestanku snega organizovala čišćenje u centru grada, a da podsjetimo, odlukom o uređenju naselja za preduzetnike koji ne čiste sneg ispred svojih radnji ili ledenice sa krovova, kazna je od 5.000 dinara do 250.000. Za fizička lica predviđena je kazna od 2.500 do 75.000 dinara. Na sreću mnogih, noćašnji i jutrošnji sneg će izgleda oteći u ibar. Međutim, čuli ste najavljene za noćas novi snežni talas, pa budite oprezni u saobraćaju ako krećete na put i pripremite se za eventualno čišćenje snega.